こうっていう。Voi mai frumoase că s-am oprat de grada calcea stâldași nu potra mi-am văzut. Potra mi-am văzut, poste do potra mi-am văzut, nu halogu, glavnu potului să urmați pe. Monsignora Stipana Berestecea e subotice. Ivana Bugana, predsednica Hrvatske državne samouprave. Mišo Hepa, parlamentarni glasnogovornika Hrvata u Mađarskoj. Angela Šokac Marković, potpredsjednica Saveza Hrvata u Mađarskoj. Köszöntöm Bolyák Imre atyát a Kalucsa Kecskeméti Érsekség nemzetiségi helyenőség. Pozdravljam Józusi Balina, predszednika Hrvatske számunkra, Bácskó Kisztinské Ipánjére. Predszednike Hrvatski Mészni számunkra. Molim vás, pogledajte náš prigodný program, koji smo za danas pripremili. U programu sudjeluju Konjevački izvorni put iz Kare, Pjevački zbor Ružmarin iz Batina, Tamburaški orkestar Bačka iz Kare. Želim vam dobru rezultatu.